كتبت قصيدتي وهنا على وهن لتسكيني وأرسل وردة معها فهل بالصفح تأتي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم بعد، još jedanput selam alejkum rahmetullahi wa barakatuh. Ja sam prošli put rekao da ćemo večeras inshallah imati još jedno druženje vezano za period prije objave Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Taman ćemo doći do vremena pred njegovo rođenje. Molim Allah subhanahu da nam olakša, a da vas sve nagradi najboljom nagradom za vaše prisustvo i vaše slušanje. Jedna od priča koju Ibn Kathir spomine jeste vijest o Abdullahu ibn Džedanu, priča o Abdullahu ibn Džedanu. Abdullah ibn Džedan je bio, dakle ovo mu je bilo ime njegovog oca, ibn Amr ibn Ka'b. Bio je amidža od oca Ebu Bekra Siddiqa radijallahu anhu, bio je jedan od poznatih plemenitih ljudi u vrijeme, dakle pred islam ili pred pojavu ili dolazak objave Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Bio je poznat po tome da je hranio gladne, da je pomagao siromašne, da je pomagao slabe i tako dalje. A u suštini, u svojoj mladosti je bio problematična ličnost. Volio je belaje i uvijek tražio belaje. Tuča galama, ovu, onu, svađe, zavađao plemena, ubio i tako dalje. Svašta je nešto radio. Jednom prilikom krene on prema brdima okolo Mekke da traži belaj za sebe. Kaže, sad ću se ubiti i više ime neće biti, jer narod je dosadlo, dakle Mekelijama dosadlo i žali se na njega, njegov ime i njemu se žali. Dakle, prevršio sve mjere zuluma, što činiš. I on je naime došao do jedne pećine i kad je u toj pećini, kad je došao pred tu pećinu, postala se pred njega nekakva zmija i on je rekao, sad ću ja iskoristiti ovu priliku, neko na mene, dakle, ujede i ja ću se riješiti toga. Međutim, nije tako bilo, on je nju ubio. I na ulasku u tu pećinu on je našao blago koje su sakrivali kraljevi ili vođe ili poglavari plemena Džurhum. Tu je našao također blago od Harsa ibn Mevlada. I našao je zapise, dakle spise, nemoj zapise talismane, ne o tome, nego spise na kojima je bila pisana njihova istorija, njihovi vladari, otkada je ko vlada, kako šta, i nađe na svo njihovo blago. I on uzme nakupi tog blaga i siđe u Meku i podijeli narod, nahrani sirotni, tam, mamo, ono, i to je, kad god mu nestane, on ode i gore, donese i op. I postoje među njima, dakle šta, plemen, dobar, poznat, i vidite kako onaj metak mijenja ljude. Ali to je bio način da on dođe te obi. Kaže Ibn Kathir, njega spominje Abdulmelik ibn Hišam, također ga spominje Ahmed ibn Amar, u svojim dijelima ga spominju. I kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu kaže, dok sam bio mali, sakrio sam se u hladovinu vrča ili kace u kojoj se pravila hrana od Abdullaha ibn Džedana, i to u vrijeme u podne. Šta je htio time poslanik sallallahu alejhi ve sellem da kaže? Dakle, toliko je bila velika da je u podne imala svoju sjenku. Razumijete? Dakle, u podne nema sjenke. Sve se poklapa u podne, ali ona je imala toliko, zbog svoje ličine, imala toliko svoju sjenku. Također, onaj ko bi došao kao jahač na konju ili na devi, nije morao da silazi, mogao je direkt da uzma hranu iz toga, dakle, čabra, kace, kako hoćete, dakle, zbog njegove ogromnosti. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je govorio o ubistvu Ebu Džehla, kaže, jednom smo se prilikom ja i Ebu Džehl pogurali kod kace od ovoga, dakle, Džedana. Pogurali smo se kod njegove kace, onaj iščekivanje da uzmemo nešto od hrane. Kad bi Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitan, također u Muslimu sahihu, kaže Aisha radijallahu anha, inna ibn Džedan kana yut'imu ta'am, dakle hranio je gladne, wa yuqiru dhaif, častio je goste, hoće mu to kad nešto pomoći na sudnjem danu, kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on nikad u svom životu nije rekao gospodaru oprosti moje grije. Zatim ovdje Ibn Kathir spominje Imrul Kajsa ibn Hajar al-Kendija, dakle poznatog pjesnika veza normalno za džahilijet. Ja neću plaho o njemu pričati, samo jedan hadis u njemu gdje Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, on će biti predvodnik pjesnika u džehennem na sudnjem danu. Zatim spominje Umeju ibn Abi Salta Thaqafija. Umeju ibn Abi Salta Thaqafi je također bio jedan od pjesnika u džahilijetu.
Odselio se je, dakle putovao je prema Šamu, prema Damasku, prije Islama. Iza njega se spominju kontraverze, to jeste rašte priče, da je bio na istikametu, da je bio na putu, dakle imana, vjerovanja, potrage za istinom, tako dalje. Međutim, na njega se odnosi ajet gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Vatlu alejhim nebel ladhi atejnahu ajatna fansalaha minha, fatba'ahu šeitanu fakane minal gavin." Spomeni im priču onome kome smo dali svoje dokaze. Fansalaha, dakle, salah u arapskom jeziku znači ogult. Kad se skida kožica sa bravčeta, sa govečeta, to se naziva salh, guljenje. Pa do te mjere on je odbio od sebe te dokaze koje je Allah subhanahu wa ta'ala onaj dao, poslao da ih vidi. Kaže, fatba'ahu šeitan, fattaba'ahu. Pa ga je slijedio šeitan, dakle šeitan mu je postao jaranom, prijateljem, fekana mila gaovin, pa je ostao od onih koji su ostali u zabludi. Kaže, njega mati je bila Ruqayya, otac mu je bio Rabija ibn Vehb. Imam Seuri kaže, prenio me Habib ibn Abi Thabit od Abdullah ibn Amra, kaže da je Allah subhanahu wa ta'ala ovim, dakle, ajetima ciljao Umeju ibn Abi Salta. Umeju ibn Salt, spominje za njega jedna priča vezana za Ebu Sufjana. Kaže, izašao sam ja sa Umejom ibn Abi Saltom Esakafijem prema Šamu. Kaže, kad god bismo negdje odmarali, on bi uzio nešto, bi iščitavao, neke hartije bi iščitavao. Dakle, bio je čovjek šta? Načitan, učen, znao je pismo arapsko. Kaže, kad smo se približili jednom od naselja kršćana, dočekali su nas, počastili, nahranili, napojili, njemu su donijeli različitih poklona, dakle, bio je poznat u Šamu. Pa je rekao, Ebu Sufjan, ćeš ti sa mnom da odemo da ih posjetimo. Kaže, ja neću. Kaj možda se svidi njihova vjera, kaj nemam potrebe za njihovom vjerom. Ebu Sufjan kaže, nemam potrebe za čin, za kršćanstvo. Kaže, on se presvukao, odjenuo dva lijepa onaj, odijela, crna odijela i otišao među njih. Kaj pa je došao jedan od njihovih, dakle učenjaka ili istaknuti ljudi od kršćana, kaže, što ne ideš, što ga ne slijediš? Kaj nemam potrebe. Kaže, možda ćeš nešto naučiti od ljudi, kaj neko nauči, ja neću. Ebu Sufjan kaže, ja nemam potrebe. Kaže, pa se vratio na večer. Vratio se Umeja ibn Abi Salt, se vratio na večer i skinuo sa sebe odjeću i šuti. Ništa ne govori. Kaže, prošla su dva dana i dvije noći, riječ ne progovara. Ono jutro, kaže, kao je osvanuo, niti je spavao, niti se odmorio, ništa. Samo je rekao, ćemo naput krenuti, kaže, hoćemo. Kaže, mi smo krenuli dva dana i dvije noći, ništa ne priča. Treći dan je, kaže, progovorio. Progovorio nešto od šale, pošli smo se, kaže, smijati, šalili se i tako dalje. I onda, kaže, kad smo došli u Gutetu Dimešk, jedno selo, pita on te noći, gdje mi, kaže, reci, ko je Utbe ibn Rabija? Utbe ibn Rabija poznati, dakle, Mekelija. Kaže, Utbe ibn Rabija ne voli zulum, ne voli, dakle, nepravdu, ne voli onaj, da se čini nekome nepravda, ne voli grijehe, ne voli, voli da pomaže slabe, voli. Kaže, pa je prešutio i kad nastavili smo svojim putem. Kaže, drugi dan ga je ponovo to isto pitao, šta misliš, kaže, o Rabiji, Utbe ibn Rabija? Kaže, čovjek koji ne voli nepravdu, ne voli da se nekom čini nepravda, voli da pomaže siromašne, voli da hrani glad i tako dalje. Kaže, koliko mu je godina? Kaže, ima više od 100. Kaže, ponizle ga godine. Kaže, nisu ga vallahi ponizle godine. Čovjek, kaže, plement i poznat kao plement. Kaže, kad je došao treći dan, kaže njemu Umeje ibn Abi Salt, onda kad sam otišao onu večer kod onih ljudi, pitali su me, od koga si ti? Ja sam rekao, kaže, ja sam od Arapa. Kaže, od kojih Arapa? Kaže, od Sekafija. Jesi Kurejšija? Kaj nisam, ja sam Sekafi. A pleme Benu Thaqif je bilo gdje u? Mište ponovit ćemo mi siru. Benu Thaqif, Taif. Kaže, pojavit će vam se, kaže, čovjek, vjerovjesnik, dakle ovaj kršćan govori, Umej ibn Abi Saltu, Ebu Sufjan još ne zna. I sad vam prenosi Ebu Sufjanovu priču. Kaže,
pojaviti se, kaže, čovjek tamo gdje Arapi odijevaju Kjabu. Kaže, mi smo od Arapa koji odijevaju Kjabu. Kaže, od kojih Arapa? Kurešija? Kaže, ne, ja sam Sekafi. Kaže, ne, od Kurešija. Kaže, pa mi je to teško palo. U meni ibn Abi Salt kaže, teško mi je to palo. Jer sam očekivao da će meni doći objava. Kaže, pa me je, kaže, obuzela znatiželja da znam ko je taj. Pa sam upitao ko je moj ibn Rabija, Utbe ibn Rabija, pa mi on spomenuo onako kako je rekao, dakle, ovaj njemu kršćanski onaj monah, da se radi o čovjeku koji ne voli nepravdu, koji ne voli, dakle, da se čini nekome nepravda, voli da hrani druge, voli da pomaže, tako dalje. Ali ima, kaže, jedan nedostatak u čitavoj priči, kad sam ti, kaže, upitao koliko mu je godina, ti si rekao, prešao je 100 godina. A ovaj što se pojavio, ne, neke očepilo. A ovaj, kaže, što će se pojaviti vjerovjesnik, je tek u potpunio 40. Kaže, ne može biti Utbe. Utbe ibn Rabija ne može biti. Kaže i Sufjan, Ebu Sufjan njemu, man se, kaže, čovječe toga. Kaže, kad smo krenuli iz Šama, stanovnici Šama su mi rekli da je Šam zatreslo 80 zemljotresa. Zadnji zemljotres kad se pojavi, sve će sravniti sa zemljom. I to će biti nagovještaj pojave toga poslanika. Kaže, pa smo, kaže, požurili mi pred karavanom da nas dvojica pričamo, dok nas karavana stigne. Kaže, pa nas je sustigo jedan iz te karavane. I oni ga pitaju šta je bilo, kaže, Šam je sravnjen jučer. Kaže, u meji ibn Abi Salt, pa sam očekivao da se spusti objava na mene. A objava kaj ne dolazi. I oni to ispričaju Ebu Sufjanu. Ispričaju Ebu Sufjanu, ne bi Ebu Sufjan potvrdio, jest, ti ćeš biti taj, ali će biti Utbe ibn Rabija, međutim, nijednom ne dolazi objava. Zatim, kaže Ebu Sufjan, otišao sam ja u Jemen. Pa sam se, kaže, vratio, bio sam u Jemenu 5 mjeseci. Kaže, kad sam se vratio u Meku, svi su, kaže, ljudi se okupili oko mene i došli da me poselame i da upitaju gdje im je roba. Samo je, kaže, Muhammed ibn Abdullah ušao i pitao me kako sam putao, kako mi je bilo, izašao i otišao. Pa mi, kaže, nije bilo. Bilo mi je, kaže, čudno što me ne pita. Svi me pitaju za robu, jer su on njemu davali svoju robu, on trguje, vratim, uzme od njih ujam, udio i dadi njima ostatak robe i zaradi. Kaže, samo Muhammed ibn Abdullah nije pitao ništa za svoju robu. Kaže on, Hind se igrala sa djecom, kaže on, Hind, jesi, kaže, vidjela šta je bilo? Kaže, šta je bilo? Kaže, svi su došli, pozdravili se sa mnom i pitali za robu. Samo kaj Muhammed ibn Abdullah mi ništa nije pitao. Kaže, ne znam šta je bilo? Kaže, ne znam. Pa kaže, on tvrdi da je njemu došla objava. Kaže, pa se Ebu Sufjan zatresu, groznica ga, što bi rekli, spucala. Kaže, šta je? Nije kaj to moguće. Kaže njemu Hind, jeste moguće. Šta se, kaže, još desilo? Ima, kaže, već grupu svojih drugova, ashaba, koji ga slijedi u njegovoj vjeri. Kaže Ebu Sufjan, i to je, kaže, laž. Laže da je dobio objavu, laže da ima svoje prijatelje da ga već slijedi u njegovoj vjeri. Nemoguće. Kaže Ebu Sufjan, pa sam izašao, tavafim oko Kjabe, pa sam vidio Muhameda ibn Abdullaha, uzio sam ga za ruku, kaže, Muhammede, došao sam, kaže, sa robom, daću ti, kaže, svu robu, od tebe u ima neću uzeti. Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Sufjan, ja robu neću nikako. Dakle, ne trebam dunjaluk. Ako ćeš, kaže, uzeti od mene kao što su od drugih ljudi po Meki, ja ću ti, kaže, uzeti svoje udio. Uzeti svoju robu. Ako nećeš, kaže, prema meni se obhoditi kao prema ostalima, kaže, ja je neću. Kaže Ebu Sufjan, pa sam bio, kaže, primoran da uzmem isto kao što sam uzeo od ostalih ljudi. Onda sam, kaže, otišao ponovo onaj u Jemen, pa sam se, kaže, iz Jemena vratio kod, u Tajev, kod Umeji ibn Abi Salta, pa je rekao njemu, Ebu Sufjane, kaže, šta hoćeš? Sjećaš se, kaže, one priče od onoga kršćana? Kaže, sjećam se. Znaš kada se pojavio? Kaže, ko se pojavio? Kaže, Muhammed ibn Abdullah. Kaže, nemoguće. Nemoguće. Kaže, ako nije Utbe ibn Rabija, onda sam ja. Kaže, nije ni ti, ni Utbe, nego, kaže, Muhammed
ibn Abdullah. Kaže, ako je tako, ja ću, kaže, tražiti kod Allaha opravdanje da ga ne pomažim. Umej ibn Abi Salt, pored svih dokaza i saznanja koje je saznao, dakle, na svojim putovanjima i štavu, i bio upućen i iščekivu, i znao, i kršćani jevrejmu govorili da će se pojaviti poslanik, znali da će se pojaviti od Arapa, ali nije znali kojih Arapa, osim što su na zadnjem putovanju prema Šamu rekli od tih i tih Arapa iz Mekke gdje se odjeva onaj Allahova kuća. Kaže, onaj pa nije mogao da povjeruje, odnosno nije htio da prihvati da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da je njemu došla objava. Kaže, tako me Allaha, neću, kaže, nikad vjerati u poslanika, Umej ibn Abi Salt kaže, neću nikad vjerati u poslanika koji je došao od drugog plemena koji nije Benu Thaqif. Umej ibn Abi Salt se prenosi, dakle, različite, rekao sam, kontraverze. Kaže jednoj predaji, ja sam, kaže, nalazio u knjigama da će biti poslat poslanik između ovih brda. Mislio sam, nisam sumnio da ću biti ja poslanik. A onda sam, kaže, našao da je on poslanik od Benu Abdu Menafa, pa sam, kaže, pogledao u pleme Bene Abdu Menaf, pa sam mislio da se nikome objava neće objaviti kao što je Utbe ibn Rabija. A onda kad mi je Ebu Sufjan rekao da je Rabija prešao 100 godina, odnosno da nije blizu 40 godina, nije njemu objavljeno, nije meni objavljeno, a onda je, kaže, objavljeno Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, onako kao što je došlo u prethodnim predajama. Kaže u jednoj predaji da je Umeje zaspao jednom prilikom, pored njega su bile njegove dvije kćeri, pa jedan se, kaže, trznula iz sna i kaže, babo, vidjela sam, usnala sam, kaže, dva orla, jedan se, kaže, spustio i rasporio te glavu, a drugi ga je pitao, kaže, šta vidiš? Kaže, svatao, kaže, svatao, jel pametan? Kaže, nije. Kaže, pa su ti zatvorili glavu i odletlo su, da dvojica ništa nisu uzeli. Kaže, Umeje ibn Abi Salt, kćeri, kaže, moje dragi, to je, kaže, Allah htio neko dobro za mene, pa mi je uskraćeno. On misli da šta? Na objavu, ono u suštini treba slijedi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, Umej ibn Abi Salt je otišao u Bahrein u vrijeme kada je Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem došla objava, pa je u Bahreinu ostao 8 godina. Zatim je došao u Tajf, pa je rekao, šta priča Muhammed ibn Abdullah? Kažu, oni njemu tvrde da je on poslanik, a ti se, kaže, nadao da će ti biti poslanik. Kaže, pa otišao prema Meki i pozvao ga, o sine Abdul Mutalibom, šta je to što ti, kaže, pričaš? Kaže, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ja tvrdim da sam ja Allahov poslanik i da je la ilaha illallah, da nema drugog božanstva koji zaslužuje ibadet osim Allaha tebareke ve ta'ala. Hoću kad je sad vam razgovaram, pa hajde, kaže, daj mi termin, daj vrijeme kad ćemo se sastati. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ako hoćeš sutra, onda sutra. Kaže, ja ne mogu da ti dođem sam, hoću da dođem sa svojom družinom. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dođi sa svojim društvom. Kaže, a volio bih da dođeš i ti sa svojim društvom. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dođi ja sa svojim društvom. Kaže, pa su sjeli. Pa je Umeje ibn Abi Salt pričao, a Kurejšije slušale. Onda je spominjao od strofa, od pjesama, pjesništa, svašta, kada je završio. Kaže Umeje ibn Abi Salt, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, hajde, kaže, Muhammed, reći, šta to ti pričaš? Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, Bismillahirrahmanirrahim, Yasin wal Quran wal Hakim, innaka la min al mursalin. Kaže Umeje je ustao i rekao društvu, hajmo, nema, kaže, od za nas mjesta. I kad su ga pitali šta je, kaže, istinu govori, ja ga slijediti ne mogu. Odakle tu dolazi? Kibur, oholost, želja za vlašću, želja za isticanjem, pa mu je Allah subhanahu wa ta'ala uskratio. U jednoj također predaj stoji da je Umeja ibn Abi Salt prvi čovjek koji je rekao bismika Allahumme, u tvoje ime, Allahu moj. Naime, putovao je sa svojim društvom, putovao je stano, dakle, onaj, kao trgovac, i jedne noći su se nastanili negdje u pustinji, postavili svoje šatore, pustili svoje deve, kaže, pa su čuli jak udarac, džinkinje, došla je među njih i udarila ona među njihove šatore. Pa su im se, kaže, konji i deve svi razbježali. Šta je bilo? Kad su došli na to mjesto, ubili su zmiju. A zmija je bila od porodice džina.
Kaže, pa su sakupili svoje onaj deve i konje, pa je tu, kaže, uradila drugi put, pa je uradila treći put, pa onda su, kaže, upitali nekoga od njihovih tu, ti obližnjih plemena, šta da uradi, svaku večer im ta džinkinja rastjera konja i onaj deve. Kaže, kad dođe pred vas i kad digne malj pluć čime već udara u zemlju, kaže, samo reci bismika Allahume, povjeći. Kaže, pa je on prvi bio koji je rekao bismika Allahume i ona je pobjegla i nestala. To je bio još jedan od dokaza da treba da slijedi šta tevhid, a on nije slijedio, nego slijedio neki svoj hir. Također se od Umeje ibn Salta prenosi, o njemu se dakle prenosi, ne od njega, da je razumijevao govor životinja. Jednom prilikom dok je išao sa svojim prijateljima, čuo je ovcu da bleji, pa je rekao svojim prijateljima, ova ovca zove svoje janje i kaže, hajdi požuri u stado, nemoj da te pojedi vuk kao što ti je brata prošle godine pojao. Kaže on njemu, Umeje, ti možeš pričati šta hoćeš, Mika. Ne znam jesi istinu rekao, ona bleji ti, kaže, prevodiš. Kaže, mi nemamo dokaza protiv tebe, ni za tebe. Kaže Umeje njima, sad će ti, kaže, vidjeti. I onda je, kaže, Umeje došao kod čobana i kaže, prošle godine, šta se kad je desilo sa prvim janjetom od ove ovce? Kaže, pojao je vuk. Kaže, Umeje, sam vam, kaže, rekao. U drugoj predaji je vidio gavrana, kako gače, pa je gavran rekao, to što, kaže, piješ je prašina u tvoja usta. Kaže, kad završiš sa tom čašom, umrijećeš. Kaže, Umeje ibn Salt, evo, kaže, ovoga gavrana, kaže da ću ja, kaže, sada umrijeti. Kaže, dokaz tome, kaže, kad ja umrem, on će se, kaže, spustiti na smetljište, pa će sa smeća jesti i zapašće mu, kaže, kost i umrijeće on zajedno sa mnom. Kaže, pa je sletio onaj gavran, umro je gavran i Umeje ibn Salt u istom trenutku, pa su, kaže, vjerovali da je znao da govori sa životinjama, Allah najbolje zna. Izgogasi Uzeire. Evo izabila dve tehnike. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem hadisu da Abu Hurajre, in azdaka kelimet qala ashair kelimet lubayd, najistinitija riječ koju je rekao pjesnik Lubayd, ala kulli shay'in ma khala Allahu batilu, sve ono što mimo Allaha je neistina, wa kadu Umeje ibn Abi Salta yuslimu, a malo je, kaže, falo Umeje ibn Abi Saltu da primi islam. Također Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom prilikom kad je kod njega bio Amr ibn Šarid, kaže, Šarid, bio sam sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, pa me Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao, ja Šarid, ja ibn Šarid, imaš li kaj nešto od pjesama od Umeje ibn Salta? Kaže, imam. Hajde mi, kaže, jednu strofu reci. Kaže, pa sam ja rekao strofu. Kaže, pa Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hajde nastavi. Kaže, pa sam rekao stotinu strofa od Umeje ibn Salta, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je samo šutio, slušao njegove pjesme. Odnosno njegovo pjesništvo. Qas ibn Sa'id al-Ajadi je također bio jedan od ljudi džahilijeta, dakle u vrijeme, prije vremena što je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem došla objava, pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad mi je došlo pleme ili delegacija od Ajada, kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, o plemenici ili dakle pripadnici plemena Ajad, znate li vi ko je Qas ibn Sa'id? Kaže, on je Allahov poslanik, nema nikoga da ga ne zna, dakle svi ga znamo. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hajde mi, kaže, recite kad je bio na ukaz, dakle mjesto tržnica. Sjećam se kada je govorio neke riječi, imao ko da pamti šta je govorio. Kada je pa ustao jedan od beduina i kaže Allahov poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ja se kada sjećam njegovih riječi, sjedio je na crvenoj devi i govorio. Dakle, ja ću da pokušam da vam prevedem, jer ovo su strofe, normalno da se ne rumuju kad se prevedu na bosanski jezik. Tu može kod nas samo naš brat šejh Amir Durmić. Kaže, o skupino ljudi koji ste se sakupili, svako ko je bio, prošao je. Sve što će doći, otići će. Noć je, kaže, tama, nebesa su puna zvijezda. More je uzburkano, zvijezde trepere, brda su uzdignuta. Rijeke teku, a na nebesima ima vijesti. Na zemlji ima dokaza. Šta je, kaže, ovo sa ljudima, odlazi, niko se ne vraća. Je li im drago što tamo ostaju u stalnim staništima? Ili su, kaže, zaboravljeni, ili su zaspali? Kaže, Qas, dakle govori za sebe, Qas se kune Allahom zakletvom u koju on ne sumnja. Allah, kaže, ima vjeru koja je bolja od vaše vjere.
Dakle, to im je rekao kad? Prije objave Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da ono na čemu su bili džahili toga vremena, ja danas kažem u Zairu, muđahili, kažem šta je to rekao, muđahili, još gori od džahila. Dakle, da su ona, da je znao da je bolja vjera koju Allah subhanahu wa ta'ala želi za narod nego što ono na čemu su bili oni. Zatim, jedan od istaknutih ljudi jeste također prije dolaska objave Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, Zaid ibn Amr ibn Nufail radijallahu anhu arda. Zaid ibn Amr ibn Nufail ibn Abdul Uza. Također, on je bio Amidža mu je bio otac od Omera ibn Hataba. Zaid ibn Amr je ostavio, jel dakle, lišio se ibadeta idola, manio se idolopoklonstva, širka, manio se njihove vjere i, dakle, u svom vremenu, dok je živio među njima, nije htio da jede ono sve što je zaklano u nečije ime mimo Allaha tebareke ve ta'ala. Kaže Yunus ibn Bekir, prenosi od Muhameda ibn Isaka, a on od Hišam ibn Urve, od njegovog oca, da je Esma bint Ebi Bekr rekla, vidjela sam Zeta ibn Amra ibn Nufejla kako se naslonu na Kaabu i kaže, o skupino Kurešija, tako mi onoga u čijoj ruci Zejdova duša. Niko od vas kada je ovog jutra nije osvanuo na Ibrahimovu vjeru osim mene. Dakle, on je znao za Ibrahimovu vjeru, a nije znao suštinu vjere, a nije se također ni slagao sa njima u njihovom širku. Za njega se prenosi da je govorio kaj Allahu, gospodaru moj, ja da znadem koji način voliš da te obožavam, ja bi te obožavao. Kaže, pa bi učinio dvije sežde, sišao bi sa svoje jahalce pa bi učinio dvije sežde i nije znao ništa drugo od ibadeta. Također, od Hišama, dakle, prenosi se Ebu Sama od Hišama, da je klanjao prema Kaabi i govorio, kaže, Bože moj, Bože Ibrahimov, moja vjera je vjera Ibrahimova, nije ništa dakle dao više od zikra, a ono čime se isticao jeste da je otkupljivao ili oduzimao ljudima kćeri ili curce koje su htjeli da zakopavaju žive u zemlju. Kaže, pa bi uzeo žensko dijete od čovjeka i rekao, daj mi je da je ja hranim. Kaže, kad naraste, ako ćeš vraćati je, ako ćeš, ja ću dalje nastaviti hraniti. Kaže, pa se po tome istakao među Kurejšijama. Sa njim su bila još trojica poznatih ljudi koji su tražili vjeru Ibrahimu, Vereka ibn Nofel ibn Esed, vama je Vereka ibn Nofel poznat, Osman ibn Huveri, zbog čega vam je poznat Vereka? Došla objava pa je Hadidža odvela ga kod Vereke Muhammeda sallallahu alaihi sallam. I Abdullah ibn Džahš ibn Rejab. U jednoj predaji stoji da su Kurejšije imali jednog kipa kod koje su klali kurbane i sakupljali se tu, dakle, na svojim praznicima. Kaže, pa toga dana se sakuplo nekoliko ljudi i sakrili su svoje želje i svoju viziju onome kako su Kurejšije obožavale mimo Allaha te barakutala kumire. Kaže, pa se dogovorili između sebe ova četvorca. Dakle, spomenuo sam malo prije Zeida ibn Amra, Vereku ibn Nofela, Osmana ibn Huvairisa i Abdullaha ibn Džahša. Kaže, pa su između sebe pričali da to što radi Kurejšije nije od vjere. Onda su se dogovorili da odu i da nikom ništa ne govori, da svako od njih traži pravi put. Kaže, Vereka ibn Nofel je primio kršćanstvo i ostao kršćan sve do pojave Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, odnosno dolaska objave Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Zaid ibn Amr ibn Nufail se klonio kumira, ostavio je, odbacio je vjeru Jevreja i kršćana i tražio je samo vjeru koja se zvala Hanefijet Ibrahim, dakle monoteistička vjera Ibrahima alejhi salatu vesselam. I samo je on bio među njima koji je smatrao, dakle koji je onaj imao kod sebe ispravni tevhid. Međutim, Hatab, otac od Omera, ga je non stop progonio. Nije mu dao da uđe u Meku, a nije mu dao da se oseli iz Meki. Kaže, kad god bi ušao u Meku, on bi ga istirao. Kad god bi tio negdje putio, on bi ga spriječio. Kaže, pa mu je jednu, kaže, ženu stavio, što mi je rekla, lapaču, i kaže, ona je svaki put, kad bi on tio da pobjegne iz Meke, ona bi povikala, eno ga, kaže, Zaid ibn Amr, bježi, pa bi ga Hatab stigao i vratio ga. I tako dalje. Dakle, bio je proganjan. Kaže, Hatab bi mu odredio skupinu idiota, glupaka od Mekelija, ludih ljudi, i govorio, nemojte, kaže, dopustiti da uđe, ako pođe ući, odmah ga, kaže, ezijete
i udarajte ga. Malo prije sam rekao da je ružio Kurejšije i kaže o njima, ne mogu da shvatim, Allah stvorio ovcu, spustio se nebesa joj vodu, dao da jede iz zemlje travu, a vi nju koljete nekome mimo njega. Ja, kaže, nemam ništa sa vašom vjerom. Kako je otišao iz Mekke? Jednom prilikom, dakle, kod njega je bila ta stalna želja, a ova Safija bint al-Hadrami, bila koja ga obavještavala, on je uspio se sakri od nje i da pobjegne. Došao je do Mosula. A onda je od Mosula krenuo prema Šamu, pa je susreo se sa jednim rahibom, to jeste monahom, na Balqa. Kaže, pa je ga upitao o pravoj Ibrahimovoj vjeri. Kaže, tražiš vjeru gdje nećeš je nigdje naći. Nećeš je naći ni kod mene, ni kod mojih, ni kod Jevreja, bilo koga danas na dunjalku nećeš. Kaže, šta da radim? Odakle si, kaže, odatle? Vrati se, kaže, približilo se vrijeme pojave poslanika iz tvoga naroda. Pa je, kaže, Zaid ibn Amr se pokušao da vrati u Meku, međutim, drumski razbojnici su ga susreli, dakle, u zemlje Lahma, mi smo spominjali plemena Lahma, ako se sjećate, kaže, pa su ga napali, okružili i oni su ga ubili i nije nikada uspio doći do Meke, nije se susreo sa Allahom i poslanikom sallallahu alejhi ve sellem nakon objavi, a prije objavi se susretao sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Tako ima nekoliko, dakle, onaj predaja da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga jednom prilikom pozvao na sofru, on kaže, ja ne jedem ono, dakle, prije objavi, ja ne jedem ono što nije zaklano u Allahovo ime. Također se prenosi da kada je tražio vjeru, došao je kod jednog Jevreja, pa je rekao, Jevrej, hoći da uđem u tvoju vjeru. Kaže njemu Jevrej, ne možeš ući u moju vjeru dok ne počneš nešto zbog čega se Allah na tebi rasrdi. Kaže, Allahove srdžbe bježi, što će ja kada se Allah na mene rasrdi? Kaže, pa je došao kod jednog kršćana i opitao ga, kaže, hoći da uđem u tvoju vjeru. Kaže, možeš u moju vjeru ući, ali moraš prvo da zalutaš. Kaže, ja od lutanja bježim, uputu tražim. Kaže, nije to za mene. Pa je onda, kaže, rekao, Allahu moj, ja, kaže, svjedočim da sam na vjeri Ibrahimovoj. Živim i na njoj umirem. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on će biti za sebe i sam umet proživljen na sudnjem danu. Amir ibn Rabija kaže, čuo sam Zejda ibn Amra ibn Fejla da kaže, ja iščekujem vjerovjesnika od sinova Ismailovih, a zatim od plemena Bene Abdul Mutalib. Ne znam, kaže, hoću li ga doživjeti, a ja vjerujem i ubijeđen sam i svjedočim da je on poslanik, dakle još nije došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ali prije je vjerovao nek što je došao. Kaže, ako doživiš njegovo vrijeme, kaže, pa ga vidiš, prenesi mi od mene selam. A ja ću ti, kaže, prenijeti svojstva kakav će on biti kad se pojavi. Kaže, nije visok, nije nizak. Nema gustu kosu, a nije ćelav. Uvijek su mu oči crvene, a vidjet ćeš mu na plečki pečat poslanstva. Zvaće se, kaže, Ahmed. Pojavit će se ovdje, ako ga, kaže, njegov narod, kad njegov narod sazna za njega, mrzit će ga, protirat će ga. Pobjet će u Jesrib. Jesrib je normalno, tada se kod njih nazivala današnja Medina. Nemoj, kaže, tražiti ono što sam ja tražio. Ja sam tražio vjeru Ibrahimovu, pa sam upitao Jevreje i kršćane Međusije. Svi su mi govorili da ta vjera ne postoji, da je taj čovjek koji se pojavi takav i takav i njega treba sjeti. Kaže, pa Amir ibn Rabija došao pred Allahom poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže, Allahov poslaniče, poselamite Zaid ibn Amr dok je bio živ. Kaže, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vidio sam ga u dženetu kako puši. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem potvrdio njegov islam, njegovu vjeru kod imama Buhari također, u jednoj predaji da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, pozvao sam Amra ibn Zejda na sofru, pa je odbio da jede bilo šta sa te sofre, to je bilo prije, dakle, nešto je Allahom poslanik sallallahu alejhi ve sellem došla objava. Ovo se te predaje ponavljaju, neću mi, dakle, uvijek ponavljati, ima mnogo i navodi ona Ibn Kathir rahimahullah ta'ala.
kopanje zemzema i kako je ono pripalo Abdulmutalibu ibn Hišamu. Abdullah ibn Razin al-Ghafili kaže, čuo sam Ali ibn Abi Talibe da kaže o zemzemu i onome kako se desilo Abdulmutalibu da ga on traži, da ga on kopa. Kaže, Abdulmutalib, spavao sam jednog dana, kaže, na kamenu. Pa mi je došao glas i čuo sam, kaže, ahfar tajbe, kopaj dobro. Kaže, pa sam rekao, šta je to tajba? Kaže, pa je nestao taj glasnik. Zatim sam, kaže, sutradan opet legao u isto vrijeme da spavam, pa sam čuo da mi je neko rekao, ahfar burre. Također, kopaj burre. Kaže, šta je burre? Kaže, pa opet taj glasnik nestao. Treći dan mi je došao glasnik pa kaže, ahfar madnune. Kaže, šta je madnune? Šta ću kaj kopati, šta je madnune? Kaže, četvrti dan, kaže, kad sam legao, čuo sam glasnik da mi govori, kopaj zemzem. Kaže, pa sam rekao, šta je zemzem? A taj glas reče, zemzem stalno teče i nikad ne prekida. Pojit će hađije i to veliki hađije. Između kaj fertha i dema, to je dakle ono što spomenuo Allah subhanahu wa ta'ala za mlijeko u Kur'anu. Kaže, ondje gdje vidiš gavrana kako kljuca po zemlji, kod kućice od mrava. Kaže, pa se Abdulmutalib okrenuo i vidio gavrana kako hoda i vidio je, dakle, kućicu od mrava. Kaže, pa je naredio, a samo imao jednog sina, Harisa, Haris ibn Abdulmutalib, pa mu je, kaže, naredio da donese i krampe i lopate. Kaže, ponesi, imamo, kaže, posao. Kaže, pa je stao između, prošli put sam govorio kod kojih kipova je bio zemzem. Isa Finaila. Kaže, pa je stao kod Isa Finaila da kopa, kaže, pa je provrla zemzem voda odmah na početku. Pa se okupila Kureše oko njega i kaže oni njemu, zemzem tvoj, zemzem naš. Svi smo, kaže, u Meki, svima pripada. Kaže, da mu talib nemoguće. Ja kopo, ja našu. Zemzem je, kaže, moj. Kaže on njemu, da mu talib, nećemo, kaže, ostati na tome, jer ćemo se svadati, jer će doći do parnice. Kaže, hajmo mi kod vračare od Beni Seada ibn Hudejma. Ona je, kaže, nekad bila tamo prema Šamu živjela. Kaže, pa su krenuli prema njoj, putovali su danima i normalno na tom svom putovanju nestalo im je vode. Pa su se dogovorili da kako ko umri, da ga ovi ostali ukopaju na mjestu gdje umri. Ali nisu htjeli nastaviti put. Nego hajmo kao svi iskopati sebi kaburove i čekati kraj kaburova. Kaže, hajmo. Kaže, zadnji koji ostane, njega niko neće ukopati. Bolje kad je da ostane jedan neukopan, Abdulmutalib kaže. Bolje da ostane jedan neukopan, nego svi da ostanemo neukopani. Kaže, dobro. Kaže, pa je Abdulmutalib onaj stao kraj svoje jahalce, a ispod njene noge je provro izvor. Kaže, pa je Abdulmutalib rekao, evo vode, hajde da se svi napijemo. Kaže, vode nam daš tam, ne daš kaj dam i tam. Pa se, kaže, vratili, nisu ošte morali kod gatare da idu. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem o zemzemu, ona je, kaže, hrana da se nasitiš i on je, kaže, lijek za svaku bolest. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednoj predaji, ma u zemzem li ma šuribe minhu, a u drugoj predaji li ma šuribe lehu. Zemzem je za ono od čega se popije ili zemzem je za ono zašto se popije. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, razlika između nas i munafika jeste da se munafici ne mogu zasiti zemzema. To jeste, ne mogu popiti puno zemzema da napune stomakove. Dobro je da umre šta? Imate ruknu, imate sunete, jel tako? Spio ne umre. Tela je lakša da odeš ove godine dok se otvori vize odmah. Ako ne budeš mogu, ići će druge godine. Obučiš ihram. Obično mi dolazimo od Džidi, ali dolazimo od Zulhulejfe od Medine. Obučeš ihram, dođeš u Meku, očišćen, izbrijan. Ne gore. Namiršiš se, zanijetiš na mikatu. Obaviš tavaf, posle tavafa klanjaš dva rekiata iza Mekamu Ibrahim. Posle toga odeš, napiješ se zemzema koliko god možeš. Piješ dok ne osjetiš da ti stomak ne raste. Onda odeš na saj, ne Safe i Mervi, i onda odeš, i onda obriješ ovu. I tim završi umru. Od sunneta Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem jeste da se napiješ zemzema do te mjeri da osjetiš maltene
presitost u stomaku. Puno ljudi to propušta, taj sunnet, a on je upravo zato što Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže razlika između nas i munafika, što se oni ne mogu zasiti zemzem. Ako hoćete da znate koji je munafik, ponudite mu zemzem, ako ne bude mogao puno pit, znači munafik. Ja sam tako jednoj munafiri ponudio, kaže, ne smijem ja to pit. Sve mi je jasno. Ne smije žena. Abdul Mutalib, kako je došlo do zakletve da Abdul Mutalib zakolje svoje jedno od djeci? Abdul Mutalib imao 10 djeci. Prvi je bio Haris, malo prije sam ga spomenuo, sa njim je kopao i tražio zemzem. Zatim mu se rodio Zubeir, zatim Hadžala, Varar, Muqawam, Ebu Leheb, Abbas, Hamza, Ebu Talib i Abdullah. Kaže, on je skupio svoju djecu i rekao, sinovi moji, ja sam se, kaže, zakleo Allahom, kad mi se rodi 10 djeci, da ću zaklati jedno od vas. Kaže oni, ako si tako, kaže, rekao, kolji nas. Danas otac kolji i mat, danas djeca ne kolju. Kaže, nek mi svako od vas napiše svoje ime na strelicu, pa ćemo otići, kaže, kod Hubela unutar Kjabe, a kod Hubela je bilo 7 strelica, pa ćemo, kaže, bacati strelice, Hubelove i naše strelice, pa čije, kaže, ime izleti, njega ćemo klati. Kaže, pa su bacili jedan put, izađe ime Abdullahovo. Bacije drugi put, izađe ime Abdullahovo. Bacije treći put, izađe ime Abdullahovo. Kaže on Abdullaha za ruku i britvu. Dakle, nije nož, nego britvu. Kažu Kurejšije Abdul Mutalibu, šta to, kaže, hoćeš? Kaže, zakleo sam se da ću zaklati ovo svoje dijete. Kaže, sam polako. Ne možeš kaj tek tako klati. Ako ga, kaže, ti zakolješ, ostaće, kaže, običaj među Arapima da kolju svoju mušku djecu. Kaže, šta ću? Idi, kaže, kod te i te, dakle, vračare, ima ona, kaže, svoga džina. Ona će ti, kaže, reći, šta ćeš uraditi sad, šta da uradiš? Kaže, kad su došli do nje, neki kažu, Ibn Kathir kaže, pojedinci smatra da je to bila Sadžah, a Sadžah je tvrdila da je vjerovjesnikinja u vrijeme Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, pa je šta, je li ubijena? Nije ubijena, nego je došla ko bagite ubi. Kaže ona, molim, Kubajagi, ne znam. Kaže, ite, kaže, sutra, odnosno dođite mi sutra, ja ću kaj morat pitat svoga džina šta će mi, kaže, on objaviti. Ne uzbila. Te noći Abdul Mutalib molio Allaha da mu nađe izlaza. Kaže, pa je došla kod njega, došli su kod njega, ona njima kaže, kad se vratite, bacite, kaže, strelce nakon klanja 10 deva. Zakoljite 10 deva, pa bacite strelce. Dalje da koljete, odnosno deve za onoga svoje božanstvo Hubela, ili da koljete, kaže, to dijete. Pa svaki put povećajte po 10 deva dok ne dođe do broja kad se Hubel, kaže, bude zadovoljan, kad bude Hubel zadovoljan sa time. Kamen. Kamen će se zadovoljiti. Imamo i mi Hubela, samo što nas puku. Krenula voda iz njega. Kaže, pa su svaki put povećali po 10 deva dok nisu došli do 100 deva. Onda su strelce pokazale da se kolju deve. I Mekelija Kurešijama lanulo. Ostaće Abdullah, neće zaklati Abdullaha, ne kolje deve. Šta kaže Abdul Mutalib? Ne može kaj tako. Moramo kaj sad 3 puta bacat. I opet napetost. Baca jedan put, strelce pokazuju na deve. Baca drugi put, strelce ponovno pokazuju na deve. I treći put kad su pokazale, e kaj sad ćemo zaklati deve. U nekim predajama kaže da to nije bio kraj, nego da je Abdul Mutalib rekao, nećemo, sad ćemo na svaku 100 još 100 dodati. Pa dok se nije omogućio broj, neki kažu do 300 deva, Allah najbolje zna, a Ibn Kathir kaže, prva predaja o 100 deja je najispravnija predaja koja je došla do nas. Jednom prilikom je neka žena došla Ibn Abbasu i rekla, hoću da zakoljem svoje dijete kod Kjabe. Kaže, pa ja Ibn Abbas rekao, da zakolje 100 deva da dijete pusti. Kaže, pa je upitala Abdullaha ibn Amra, Halalte ibn Omera, pa je rekao, ja ti ne znam ništa o tome, pitat ćemo Mervana ibn Hakema, a on je bio namjesnik Medine. Kaže, nema, kaže, dijete veze sa klanjem i ne možeš ti zaklati 100 deva, nego kaže, uradi što možeš i očisti, dakle, riješi se svoga zavjeta. Nakon tog događaja, kada je Abdullah ostao u životu, Abdul Mutalib je uzeo svoga sina Abdullaha i prošao je pored jedne žene od Benu Eseda, Ibn Abdul Uza. Kaže ona njemu, šta ćeš s tim djetom?
hoću, kaže, da ga ženim. Evo kad se ja suda za njega, kaže Abdul Talib, nije on za tebe, niti ti za njega. Kaže, pa je otišao. Kaže, odveo ga je kod Vehba, a Vehb je bio otac od Amine i kaže, došao sam da ženim ovo svoje dijete sa tvojom kćeri. Kaže, pa je Vehb pristao i onda kad je se oženio Abdullah sa Aminu, vratio se drugi put, prošao pored iste one žene od plemena Benu Esed i kaže njoj Abdullah, bil se kaj sad udala za mene? Ne bi, kaže, nema više na tebe one svjetlosti koju si prije, kaže, imao. Kaže, Vereka ibn Novel je govorio, na Abdullahu je bila svjetlost sve dok se nije oženio Aminom. A znali su da Abdullah ibn Abdul Muttalib je osoba koja će imati nekog utjecaja u čovječanstvu. Kaže, pa je poželjela zbog tog plemstva da se ona uda za njega i očekivala ona da će roditi to dijete, što se nagovještavalo, a nisu znali, nisu bili sigurni. I ovo je bilo, dakle, onaj početak jel rođenja Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Mi ćemo sljedeći put, ako Bog da. كتبت قصيدتي وهنا على وهن لتسكيني وأرسل وردة معها فهل بالصفح تأتي.